Federalno ministarstvo raseljenih osoba i povratnika izdvojilo je 3 miliona konvertibilnih maraka za jačanje privrede i zapošljavanje povratnika. Riječ je o 4 projekta koja će pomoći u jačanju privrede i zapošljavanju povratnika sa prostora cijele Federacije Bosne i Hercegovine, za koje ovo ministarstvo u ovoj godini izdvojilo oko 3 miliona konvertibilnih maraka. Kada su u pitanju mladi ljudi u okviru ovog ministarstva je razvijeno nekoliko različitih programa. Tako da oni koji su učenici u srednjim školama imaju podršku kroz subvencioniranje mjesečnih karti, dakle za oni koji su udaljeni, tako je nažalost značajan broj od nekih centara. U vrijeme dok su studenti, dakle imaju podršku kroz projekte podrške stipendije jel, za studente koji su sreda povratničke populacije, nakon završetka studija imaju našu podršku za razvoj, za zapošljavanje, usklađivanje pripravničkog staža. Nakon toga imaju podršku kroz razvoj startup biznisa. Tako da je zaista neki mlad čovjek koji je povratnik, koji želi raditi i učiti i stjecati neka nova znanja, može računati na podrške ovog ministarstva. Pitali smo i čelnike lokalnih zajednica koliki značaj ima podrška Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica mladima u entitetu Republika Srpska. Vidjeli smo danas više različitih, vrlo interesantnih programa koji zapravo svi kao krajnji cilj imaju podršku zapošljavanju i evo, konačno tako kažem, ostanku naše djece u Bosni i Hercegovini. I to na području cijele Bosne i Hercegovine. Dakle, vrlo važno ovdje istaći da radi se o federalnom ministarstvu, ali da pruža podršku omladini na području cijele Bosne i Hercegovine, što je posebno interesantno i važno pomenuti kao nešto što je evo osmišljeno iz ovog ministarstva. Jedna od povratnica koja je u sklopu ovog programa dobila priliku da završi pripravnički staž u općini Jezero je Jesma Ribić, koja je završila Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Sarajevu. Za mene kao mladu osobu iz jedne male opštine i ovo je veliki značaj, jer nema velikih mogućnost da u malim opštinama nađemo priliku da radimo, odnosno da učimo za daljni rad ili da vidimo način na koji možemo da podržimo našu opštinu. Kroz ovaj program podrške mi ćemo imati mogućnost, odnosno naša opština će imati mogućnost da nas podrži, da učimo dalje, da se razvijamo i da se pripremamo, da ostanemo u svojoj opštini, da dalje nastavljamo rad u svojoj opštini. Pored programa pomoći u obavljanju pripravničkog staža, programa zapošljavanja povratnika u maloj privredi i programa podrške investicijskim projektima s ciljem zapošljavanja povratnika, ove godine novitet je i projekat podrške start-up programima.